Sistem info cmd komanda. Što je sistem info? Cmd komanda koja što se upotrebuva za prikaz na informaciji, koji što se povezani za vaši od kompjuter. Koji se tije podatoci. Podatoci povezani za operativni od sistem, ime, verzija, serijski broj, proizvoditelj. Sistemski direktorijum, vremenska zona, memorija. Pišuvanje na komandata. Se izbira cmd se pišuva sistem info se stisnuva enter.